Predsednik SAD Joseph Biden potpisao je u ponedeljak zakon koji će omogućiti Vašingtonu da šalje oružje u Ukrajinu. Ovakva odluka SAD usvojena je usled napora demokrata da podrže kijevski režim protiv Rusije, uključujući novi Bidenov zahtev od 33 milijarde dolara Kongresu za vojnu, ekonomsku i humanitarnu podršku Kijevu. Prema ovom zakonu SAD će moći da sklapa ugovore o zakupu vojne opreme u Ukrajini i drugim istočnoevropskim zemljama kako bi se poboljšao transfer oružja. Američki poslanik Thomas Massie, jedan je od retkih članova Kongresa koji su glasali protiv zakona, upozorio je nakon njegovog usvajanja da nedavni zakon dozvoljava prenos praktično bilo kojeg ratnog oružja osim nuklearnog. Ovo je prvi zakon ovog tipa još od Drugog svjetskog rata i zakona Franklina Roosevelta o zajmu i najmu, kojim su tada još uvijek neutralne SAD snabdevale velikom količinom vojne opreme savezničke države protiv sila osovine. Podsjetimo, Rusija je više puta upozoravala SAD i zemlje okupljene oko NATO bloka da ne šalju oružje u Ukrajinu, plašeći se da bi ono moglo pasti u ruke terorista. Istovremeno, Rusko ministarstvo odbrane je saopštilo da protok oružja neće uticati na ishod rata u Ukrajini u korist Moskve.